Možda više od sobstvene sudbine, građani Crne Gore zainteresovani su za globalnu politiku, smatra Nebojša Medojević, lider pokreta za promjene, jedne od stranaka u Crnoj Gori koja podržava članstvo naše zemlje u NATO savezu. Slike sa sad već čuvenog Majdana, kaže Medojević, iz više uglova mogu se smatrati zabrinjavajući. I da mi ovdje kao zemlja koja ima zvanični stav ove vlasti da krene ka euroatlantskim integracijama, mora pažljivo da osluškuje šta se dešava, jer bez obzira na opredjeljenje određenog broja političara i vladajućih partija pokreta za promjene pozitivne Crne Gore, koje jesu za to da Crna Gora bude članica NATO-a, ipak smo za to da se građani opredjeli. A građani Crne Gore što šta bi mogli da nauče iz sudbine građana prvog Kijeva, a potom i cijele Ukrajine, tvrdi Andrije Mandić, lider Nove srpske demokratije, stranke koja je u koaliciji sa PZP-om, ali koja se protivi NATO integracijama. Oni koji su se okupili na trgu u Ukrajini, oni su uglavnom proklamovali te ciljeve Evropska unija odmah i NATO što prije. Evo, rezultat te politike, NATO što prije, Evropska unija što prije, bar u slučaju Ukrajine, pokazala se katastrofalno i Ukrajina se nalazi na ivici građanskog rata. Zato pri odluci o NATO integracijama treba uzeti u obzir sve prije konačne odluke koju bi trebalo donijeti na referendumu, smatra Medojević, dok je njegov kolega iz Demokratskog fronta još tvrdokorniji. Mandić smatra da Crna Gora ne treba da ulazi u arenu velikih sila. U igrama velikih sila smo, ja ne vjerujem, mnogo i značajni, tako da je pravi izbor onaj koji je danas kao većinski u Crnoj Gori, a sve ankete bilježe da je upravo najveći broj građana Crne Gore želi Crnu Goru kao neutralnu i ne vidi je u NATO savezu. Najnovije ankete opet govore da raste podrška crnogorskih građana NATO integracijama, a da li se iz ukrajinske priče može izvući kakav crnogorski zaključak, od predstavnika vlasti nije bilo moguće saznati. Oni ili nijesu bili voljni da komentarišu, ili nijesu bili dostupni za komentar.